Fudbaleri Radničkog počeli su i zvanično pripreme za prolećni deo prvenstva. Na kratkom briefingu u slučionici trener Milan Rastavac upoznao ih je sa obavezama koje ih očekuju do nastavka prvenstva. Uprko svim problemima, u nastavak sezone ulaze sa većim ambicijama. Definitivno smo imali određenih problema, svi smo svesni toga. Definitivno nam je trebala neka nova energija i neka nova pokretačka snaga, jer u onim uslovima je pokazalo se da nismo mogli. Tako da verujem da sa dolaskom novog rukovodstva i sa predsjednikom Ivicom Tončevom ćemo doći u situaciju da naše ambicije i podignemo i da budemo sposobni da ih ostvarimo. U dresu Radničkog od danas i Japanac Rio Tanoma i Anit Travančić. Za koji dan priključit će im se i Stefan Ilić iz Crvene zvezde. Do 22. januara su u Nišu, a onda ih očekuju pripreme u Antaliji ili na Ohridu. Drugi deo sezone počeće 18. februara, a Radnički će prvo gostovati ekipi mladosti iz Lučana. Na pitanje koliko je realno da se Radnički izbori za međunarodnu scenu, Rastavac kaže da klub prvo treba da formira dobru igru. Volim da radimo korak po korak, volim da prvo formiramo tim, volim da prvo namestimo igru, da pokažemo da želimo i da možemo i da onda u stvari dođemo do tih visokih ambicija. Radnički je objavio da je apelacioni sud u Nišu odbio kao neosnovani tužbeni zahtev bivšeg predsjednika kluba Zorana Bankovića, kojim je želeo da naplati od kluba Sačajra skoro 10 miliona dinara zajedno sa kamatama na ime navodnog zajma klubu. Presudom je odlučeno i da Banković isplati Radničkom sve sudske troškove u visini od skoro milion dinara. Inače, uprava kluba nedavno je od poverilaca zatražila da se odreknu kamata, jer u protivnom Radnički neće moći da se izvuče iz teške situacije u kojoj je zbog dugova upao. Račun je u blokadi 23 miliona, ali to je tek vrh ledenog brega. Igračima, dobavljačima, javnim preduzećima klub duguje ukupno nešto više od 250 miliona dinara, odnosno 2 miliona evra.